U sredu 3.12.2014. godine od 18 do 21 časa u Velikoj sali Kulturnog centra održat će se stručna tribina za učitelje pod nazivom Prevencija nasilja, bezbednost u školi i okruženju. Stručni predavači na ove teme biće Biljana Lalović iz Jedinice za prevenciju nasilja, Katarina Milanović, menadžer obrazovnih programa Microsofta i Gordana Vujisić iz MUP-a Srbije. U uobičajenom terminu, znači svaki sredu i četvrtka, mesec novembar i prvi deo decembra meseca u okviru filmskog programa Kulturnog centra, označen je sa ciklusom filmova Hemfrija Bogarta, te se ove srede 3. i četvrtak 4. decembra očekuje film Hemfrija Bogarta, Malteški soko. Njegova prepoznatljiva glumačka rola u ulozi privatnog detektiva, svakako i na osnovu nekih recenzija i filmske kritike možemo reći jedna od njegovih najuspešnijih uloga. U Kulturnom centru Zrenjanina u petak, 5. decembra u 19.00 očekuje nas pozorišna predstava Oči, koja će biti izvedena na velikoj sceni Naše kuće. Inače, predstava je urađena u produkciji dramskog studija CEKOM i dobitnik je najprestižnije festivalske nagrade koje je CEKOM za ovu pozorišnu predstavu dobio na festivalu Dečijem i omladinskom festivalu koji se organizuje svake godine u Jagodini. Ono što još možemo reći, radionice za sve polaznike su besplatne, znači svi zainteresovani polaznici mogu doći od 15 do 18 časova u subotu 6. da pogledaju na licu mesta kako izgledaju kreativne radionice Mali modni dizajner, a mogu i sve bliže informacije potražiti na broj telefona Kulturnog centra Zrenjanina 566-712 kao i broj telefona 064-811-6487. Za sve ljubitelje pozorišne umetnosti i žanra komedije svakako pretpostavljamo će izazvati dobro interesovanje i najava pozorišne predstave Plastika, koje je scenariju za pozorišnu predstavu Plastika potpisuje Stevan Koprivica, koji navodi da je reč o tekstu koji nam opisuje emancipovane žene i njihov način života. Ono što nas očekuje u nastavku sledeće nedelje jeste organizacija tribinskog programa Kulturnog centra Zrenjanina, te ćemo u utorak 9. decembra u 19.00 u Maloj sali imati tribinu pod nazivom Vojvođansko pitanje. Uvodničar je dr. Duško Radosavljević, politikolog. Moderator tribine je urednik našeg tribinskog programa Miroslav Samardžić. Utorak 9. decembra održat će se svečano obeležavanje 20-godišnjice postojanja Društva zavičajaca Zrenjanina. Dan zavičajaca počinje u 18 časova. Počasni gost večeri je internacionalni operski pevač italijanski tenor Marcello Bedoni, učenik Lučana Pavarotija, koji će poklon koncertom uveličati ovaj značajni jubilej.